Vladan Milojević, glumac iz serije Nadrealna televizija Neleta Karajlića, preminuo je od posljedica koronavirusa. Vladan Milojević je glumio i u filmovima Emira Kusturice, Život je čudo i Zavet. Bio je i fudbalski trener i ostavio veliki trag u srpskom niželigaškom fudbalu, gdje je trenirao veći broj klubova iz okoline Lazarevca, a radio je sa decom u školi fudbala Real iz Lazarevca.